Pariza, preko Londona, do Hollywooda, Da Vincijev kod je na svakom koraku. Čini se da su ga svi pročitali. Zašto? U čemu je štos? Zašto sve toliko zanima tako lako štivo? Za mene je to sjajna knjiga za plažu, zbilja sjajan thriller, čista izmišljotina, ali bilo je zabavno. Čista izmišljotina ili napokon otkrivena istina? Što ako su Isus i Marija Magdalena bili u braku i imali djecu? Bili njihovi potomci još uvijek hodali zemljom? Isus i Marija Magdalena nisu bili samo par, ona je uistinu bila njegova nasljednica. To je skandalozno klevetanje i bogohuljenje. Je li tajno društvo Sionski priorat postojalo još od doba vitezova Templara? I čuva li ono tajnu potomaka Isusa Krista? Je li moguće da, kako knjiga navodi, Sveti Gral nije kalež, već osoba? I kako se Leonardo da Vinci upleo u sve ovo? Istražit ćemo dokaze i kod vjernika i kod skeptika, kako bismo razdvojili činjenice od izmišljenog. Otkrivena tajna Da Vincijevog koda. Prodana je u više od 30 milijuna kopija, prevedena na više od 40 jezika i postala je stalni gost popisa hitova New York Timesa. A nove knjige o Da Vincijevom kodu samo se gomilaju. Ima zavjeru, ljubavnu priču i potragu. Elemente koje mnogi čitatelji vole. Roman počinje u Parizu, u Luvru, gdje je pronađen mrtav kustos muzeja, a jedini tragovi vode prema umjetničkim djelima Leonarda da Vincija. Unuka umorenog kustosa i stručnjak za simbole s Harvarda polaze u potragu po ulicama Pariza u namjeri da riješe tajnu umorstva. Ali sve prerasta u modernu potragu za Svetim Gralom po Europi. Likovi iz knjige Dana Browna su izmišljeni, ali kontroverzne tvrdnje iznesene u knjizi nisu. Većina ih se može pronaći u knjizi iz 1982. Sveta krv, Sveti Gral, Michaela Bagenta, Richarda Lea i Henrya Lincolna. Zamišljena je kao povijesna knjiga, iako je mnogi smatraju pseudopovijesnom. Lee tvrdi da su njegove kohorte naišle na ono što poznajemo kao glavnu radnju Da Vincijevog koda sredinom 70-ih. Priču o tajnom društvu Sionskom prioratu, koje čuva tajnu nasljednika Isusa Krista. Nismo pošli od nekih pretpostavki, nismo znali kamo će nas to odvesti, samo smo pratili dokaze. Sve je počelo kada su naišli na lokalnu tajnu, u slikovitu selu na jugu Francuske, gradu Rennes-le-Château. Prema legendi, 1885. zgodnog mladog svećenika po imenu Béranger Sanier, katolička je crkva poslala da preuzme župu u Rennes-le-Château. U roku od 2 godine, Sanije se prihvaća obnove stare crkve, posvećene Mariji Magdaleni 1059. godine. Tijekom rekonstrukcije pronašao je šuplji stup ispod oltara i u njemu nekolicinu pergamenata. Istražujući za svoju knjigu, autorica Tracy Twyman potvrđuje Sanijevu priču iznesenu u knjizi Sveta krv, Sveti Gral. Nakon što je otkrio pergament, postao je iznimno bogat. Trošio je puno novca na sebe. Primao je i bogate prijatelje. Dio novca iskoristio je i za obnovu grada u kojem je živio. Zatim je uložio veoma puno u preuređenje crkve na izuzetno bizaran način. Clive Prince, koautor knjige Templarsko otkriće, jedne od glavnih izvora Dana Browna, također je detaljno istražio Rennes-le-Château.
Vjerovao je kako ne postoji način da se sazna što je točno svećenik pronašao. Očigledno je objašnjenje da je nešto pronašao. Ako je pronašao blago, čije je to blago? Problem Francuske i njezine povijesti jest taj što je blago moglo poteći iz raznih izvora. Moglo je biti blago Templara, moglo je biti blago Katara. Kao da je to područje bilo savršeno za izgubiti blago kroz povijest. Sveta krv Sveti Graal tvrdi da je bez obzira na pronalazak blaga svećenik u zaselku od 200 župljana na jednom imao više novca od Mide i počeo ga je trošiti na neobične načine. Izgradio je kulu Mariji Magdaleni na jednoj strani planine, a crkva je obnovom dobila razmetnije ukrase. Natpis iznad ulaznih vrata glasio je Terribilis est locus iste, nagovještavajući da crkva sadrži nešto zastrašujuće. Unutar crkve postavio je demona Asmodeusa, čuvara skrivenih blaga, i križni put, koji je suprotan prihvaćenoj biblijskoj verziji. Najviše se izdvaja nagovještaj da je Isus iznesen iz grobnice nakon razapinjanja, a ne unesen. Je li mladi svećenik iznosio svoje viđenje? Ili je suptilno pokušavao otkriti strašnu tajnu? Tajnu koja bi zauvijek mogla promijeniti kršćanstvo? Postoji još mogućnost da dokumenti nisu vodili do blaga, jer nema naznake da je Sanije tražio blago. Moguće je da su skrivali tajnu koja je bila veoma vrijedna, kojom je nekoga mogao ucijeniti, možda Vatikan. Možda nikada nećemo saznati što je Berenže Sanije navodno otkrio iz tih pergamenata, jer je 1917. umro bez novčića i nikome nije otkrio tajnu. Ipak, autori knjige Sveta krv Sveti Graal nagađaju da, iako je Sanije možda pronašao blago, pravo mu je bogatstvo i moć pružila upravo ta tajna. Naša je teorija da je Isus imao pravo na prijestolje. Bio je oženjen, bilo je potomaka. Potomci su s Magdalenom pobjegli na jug Francuske. 4 stoljeća kasnije ti su se potomci ili ta krvna linija pomiješali s franačkom kraljevskom linijom i nastali su Merovinzi. Merovinzi su franačka dinastija. Smatraju ih prvim francuskim kraljevima, koji su vladali dijelovima današnje Francuske i Njemačke od 5. do 8. stoljeća. Bagent, Lee i Lincoln prvi put su naišli na njih u dokumentima pod nazivom Dossier Secret. Tajni dokumenti otkriveni u Pariškoj nacionalnoj knjižnici 1975. koji su sadržavali beskrajne stranice obiteljskog stabla Meroving. Jedna se stranica isticala. Na njezinu se vrhu nalazio logotip. Ispod njega se nalazio sionski priorat i popis navodnih velikih meštara. Ako povežete podatke na toj stranici, dobivate nešto što dokazuje, navodno dokazuje, postojanje tajnog društva. Tajnog društva pod nazivom Sionski priorat, čiji su članovi poput Isaaca Newtona i Leonarda da Vincija navodno imali zadaću stotinama godina štititi krvnu liniju Isusa Krista. Tko ih je uopće doveo do tajnog dosjea? Francus po imenu Pierre Plantard, koji je tvrdio da je potomak Merovinga i možda je osobno bio veliki meštar Sionskog priorata. Pitali smo ga je li on veliki meštar i rekao je da nije, barem tada. Kasnije, krajem 80-ih, dobili smo izvješća da je sada postao veliki meštar. Sada je svima koji su pročitali Da Vincijev kod jasno koliko se knjiga oslanja na pojedinosti iznesene u knjizi Sveta krv Sveti Graal. I Dan Brown očigledno odaje počast autorima nejasnim navodima. U romanu, kustos Louvre, koji je pronađen umoren pored neobične šifre, zove se Jacques Sanier. Prezime je isto kao i prezime svećenika Rene Le Chateau. I ovaj je Sanier navodno veliki meštar Sionskog priorata. Njegova unuka, Sophie Niveau Plantard, dijeli prezime s osobom koja je pronašla tajne dosjeje.
i ona je navodno potomak Merovinga. Pokraj Pariza u Chateau Villette, ona i profesor s Harvarda, Robert Langdon, traže pomoć stručnjaka za Graal, Lia Tibinga, što je anagram prezimena autora knjige Sveta krv, Sveti Graal, Lia i Bejenta. I što je najočitije, nevjerojatno otkriće Da Vincijeva koda odražava hipotezu knjige Sveta krv, Sveti Graal. U čemu je onda problem? Dan Brown u Da Vincijevu kodu to predstavlja kao činjenicu. Mi to ne činimo, već spominjemo kao mogućnost. Iako je službeno fikcija, nevjerojatno uspješan roman izazvao je oluju kontroverzi po svijetu. Najviše zbog svoje stranice o činjenicama u kojoj tvrdi da su sionski priorati popis slavnih članova stvarni i da su svi opisi umjetničkih djela, arhitekture, dokumenata i tajnih obreda točni. Mnogima je problem što su činjenice i mašta toliko čvrsto isprepleteni da se nije moglo razlučiti što je stvarno, a što nije. Kao posljedica toga, ljudi odlaze na turistička putovanja Europom tragom Da Vincijeva koda, ne bi li sami otkrili istinu. Traže oko Westminsterske opatije tragove tajni navedenih u knjizi. Traže crkvu Templara skrivenu u uličicama Londona, kako bi pronašli nestali prikaz Templara, po uzoru na Brownovu šifriranu poruku: u Londonu leži vitez što ga papa pokopa. Često odlaze u Pariz, u crkvu Saint-Sulpice, kako bi vidjeli isprepleteno P i S na prozorima. To navodno označava sionski priorat i takozvanu liniju ruže, koja će ih odvesti do Svetoga Graala. Je li moguće da su, uza sve ove stvarne oznake i prepoznatljive tragove, osnovne teme Da Vincijeva koda uistinu točne? Što ako je Marija Magdalena uistinu bila udana za Isusa, iako su imali potomke? Je li tajno društvo Sionski priorat osnovano 1099. kako bi sačuvalo ovu tajnu? I je li Leonardo da Vinci, navodno veliki meštar Sionskog priorata, zbilja kodirano unio priču o Mariji Magdaleni u svoja umjetnička djela? Je li upravo ona mogla biti Sveti Graal? Nije baš zgodno za ugled da vas 2000 godina smatraju prostitutkom, pogotovo kada je riječ o Mariji Magdaleni, pogotovo kada to nije zapisano u Bibliji niti igdje drugdje. Tko je onda pokrenuo to blaćenje lika i kakva je ona uistinu bila? Lynn Picknett je koautorica knjige Templarsko otkriće, iz koje je Dan Brown možda prikupio puno podataka o Mariji Magdaleni i izgubljenoj svetoj obitelji. Prilično je jasno da Marija Magdalena nije bila slična mirnoj, uslužnoj ženici koja se ponizno u pozadini brine za muškarce. To je naravno prizor, ako ne i nešto gore, u koji je crkva htjela da vjerujemo. Bila je veoma borbena žena, nezavisna i imućna. Ona i druge žene su, Novi Zavjet to potvrđuje, financijski podržavali svoje muškarce dok su obavljali svoju misiju. Prema Novom Zavjetu, iz Marije, zvane Magdalena, Isus je istjerao demone i od tada ga je slijedila kao apostol. Ali u veoma ranoj fazi katoličke crkve pomiješala se s druge dvije žene u evanđeljima, u takozvanoj gužvi s Marijama. Teolozi vjeruju da je tako počela glasina s prostitutkom. Papa Grgur I. zabetonirao je loš ugled Marije Magdalene 591. godine putem propovjedi kojom je izjednačio Mariju s nepoznatim ženama. Ako pogledate u Bibliju, možete naslutiti izvor zablude. Dio iz Lukina evanđelja o nepoznatoj grešnici dolazi nešto prije prvog spominjanja Marije Magdalene. Ali je li to samo slučaj zamjene identiteta, nesretno postavljanje u Bibliju ili nešto puno zlobnije? Crkva je htjela ocrniti njezino ime, jer su znali kakva je uistinu bila. I često su odlučili da se ni jedna žena neće uzdići u redovima crkve i postati toliko važna i karizmatična kao što je ona bila u Isusovu pokretu.
Mnogo je razloga zašto je crkva odlučila izobličiti pravu Mariju Magdalenu, povijesnu osobu, i stvoriti neku drugu verziju. To ima veze s odnosom crkve prema ženama i razvojem crkvene hijerarhije. Prema Princu, ranim je kršćanima nedostajala glavna žena. Na kraju su ljudi tražili da se ubaci lik Božice u priču o Isusu, ali crkva se radi odlučila na djevicu Mariju nego na Mariju Magdalenu. Jednostavno, djevice su dobre, prostitutke loše, dvije suprotne strane seksualnosti. Djevičanstvo je sveto. Takvi moramo biti, a prostitucija, promiskuitet je zlo. Takvo što treba oprostiti. Model savršene žene postala je djevica. Pa si sada vi mislite. Katolička crkva nije službeno priznala pogrešku oko proglašavanja Marije Magdalene prostitutkom do 1969. godine. Ali što je s njezinim brakom s Isusom? Čini se da su se ona i Isus lud dovoljeli. Čak bih rekla da je Marija, sudeći po gnostičkim evanđeljima, bila sila u pozadini. Kad su svi apostoli pobjegli od raspela, Marija je ostala, ugrozivši svoju sigurnost, oplakujući Isusovu smrt, svojega supruga. Mogućnost da je Isus bio oženjen još je jedan razlog što je roman Dana Browna podigao prašinu u vjerskoj zajednici. Otac William Stetson tvrdi da je to u najmanju ruku netočno. To je izvrtanje istine. Nema nikakve osnove za to. Radi se o nagađanju koje može biti prihvaćeno u svijetu skeptika, ali se protivi tradiciji kršćanske crkve. Ali nekim ljudima oženjeni Isus nije problem. Isusova povijesna važnost leži u njegovoj poruci. Je li njegova poruka ugrožena ili umanjena činjenicom da je možda bio oženjen, ili pak s druge strane, koliko njegovu poruku naglašava njegova nevinost? Te dvije stvari nemaju veze. Ima li kakvih dokaza da je bio oženjen? Da Vincijev kod tvrdi da dokaz njihove veze leži u manje poznatim gnostičkim evanđeljima pronađenima u Egiptu 1945. Ova evanđelja, odbačena od strane crkve, prikazuju puno drugačijeg Isusa od Novog Zavjeta. Ljudskijeg, manje božanskog Isusa, koji je možda bio oženjen. U jednom od gnostičkih evanđelja ima jedan krasan trenutak kada muški apostoli prilaze Isusu i žale se. To u biti pokazuje koliko su blesavi. Kažu, gospodine, zašto ovu ženu voliš više nego nas? Nešto kao, zašto je uvijek ljubiš u usta? Pomislite si, dajte dečki, razmislite malo. Pogledate li dotičnu stranicu i da poznajete koptsko pismo, vidjeli biste da piše kako je ljubi u prazno, jer je pergament na tom dijelu poderan. Da se radilo o običnom poljupcu u obraz, zašto bi se muškarci toliko uznemirili? Bez obzira na mjesto poljupca, njih je to zbilja uznemirilo. Radilo se o ustima ili, Bože sačuvaj, o nadlanici, jer se tada to smatralo podređivanje ženi. Ipak, postoje neki problemi s gnostičkim evanđeljima. Većina učenjaka smatra da su nastala kasnije. Crkva ih smatra neautentičnima. Što je onda s idućim prijedlogom Da Vincijeva koda, u kojem stoji ne samo da su bili u braku, već je Marija Magdalena nosila Isusovo dijete u doba njegova raspeća? Ako je bio oženjen, gotovo je sigurno bilo potomaka. Sudeći po nekim tradicijama i mogućim izvorima, Magdalena je pobjegla na jug Francuske. Ako je bilo tako, možemo pretpostaviti da je potomke povela sa sobom ili da je bila trudna. Među lokalnim legendama o Mariji Magdaleni postoji legenda da je dolaskom u Francusku donijela i Sveti Graal. I od toga potiču tvrdnje Sionskog priorata. Kažu da je Sveti Graal bio simbol Magdalenine oplođene utrobe u kojoj je nosila Kristovo sjeme.
Da Vincijev kod zatim predlaže da je rodila kćer, Saru, koja se na kraju brakom vezala za prvu francusku kraljevsku obitelj Meroving, nastavljajući krvnu liniju svojih poznatih roditelja. Ako govorimo o krvnoj liniji koja se proteže kroz 2000 ljeća, ne možemo govoriti o obiteljskom stablu. Govorimo o čitavoj šumi. Stoga vjerojatno postoje milijuni ljudi koji su u nekakvom srodstvu Isusu i Mariji Magdaleni. Možda sam ja, možda netko od vas. U Da Vincijevu kodu navodni dokaz veze Isusa i Marije Magdalene potvrđuje se kada malo bolje pogledamo poznatu sliku sa zida crkve Santa Maria delle Grazie u Milanu u Italiji, posljednju večeru Leonarda da Vincija. Prvo pogledajmo složena čovjeka u pozadini slike. Sigmund Freud jednom je rekao: Leonardo je bio poput čovjeka koji se prerano probudio u tami, dok su svi ostali još spavali. Martin Kemp je jedan od najvećih stručnjaka za Leonarda da Vincija u svijetu. Ljudi kažu da je Leonardo bio ispred svojega vremena. Ja vjerujem da je samo iskoristio svoje vrijeme puno bolje od svih ostalih. Kod njega mi je najdraže to što je bilježio svijet oko sebe tako predano, živo i prodorno, kao nitko prije i nitko poslije. Leonardo je rođen u Anchianu u Italiji, 5 km od grada Vincija, 15. travnja 1452. Da Vinci nije prezime, već znači iz Vincija. Čak i naslov Da Vincijeva koda muči mnoge iz svijeta umjetnosti, jer nitko točno ne spominje umjetnika. On je samo Leonardo, kao izvanbračni sin firentinskog pisara. Odrastao je uz oca u Firenci. Vjerojatno je još kao dijete pokazao dar za crtanje i umjetnička djela. U jednom je trenutku, vjerojatno preko oca koji je bio važan pisar u Firenci, upoznao Andreu del Verrocchia, jednog od najpoznatijih kipara, jednog od najpoznatijih slikara i osobu koja je puno radila za obitelj Medici koji su vladali Firencom. Tako je ušao u vjerojatno najbolji atelje u Firenci. Prema legendi, Leonardo je pomogao Verrocchiju naslikavši anđela na njegovoj poznatoj slici Kristova krštenja. Njegov je učitelj vidio da nikada neće biti toliko darovit i izjavio je da više nikada neće slikati. Leonardova umjetnička djela bila su i još uvijek jesu izuzetna, ali njegova darovitost nije stala na tome. Veoma je volio znanost i mehaniku. Ispisao je više od 13.000 stranica bilježaka i crteža u svoje bilježnice svojim zrcalnim načinom pisanja. Bilježnice su nevjerojatne. Uzimamo ih zdravo za gotovo, ali ne postoji ništa slično njima. Zanimljivo je što jedna stranica Leonardova zapisa može sadržavati anatomiju, fiziku, bilješke o prirodi, bilješke o slici, možda studiju o glavi ili takvo što. A bio je pun kontradikcija. Mirotvorac koji je osmislio prvu strojnicu, vegetarijanac koji je secirao životinje i ljude kako bi saznao nešto više o anatomiji. Je li bio sklon šalama, kako Dan Brown navodi u Da Vincijevu kodu? Bio je iluzionist i magičar i veoma duhovita osoba s mračnom stranom. Je li bio član Sionskog priorata, tajnog društva kojemu je povjerena nevjerojatna tajna? I je li moguće da je u svojim umjetničkim djelima kodirano iznosio tajnu ostatku svijeta? Veoma je moguće da je Leonardo da Vinci pokušavao prenijeti jednu od tajni koju je saznao kao veliki meštar Sionskog priorata, da su Isus i Marija bili oženjeni, ali je nije mogao izravno objaviti, već ju je unio u sliku. Jedini pravi način ispitivanja Leonardovih slika jest uz pomoć pravog povjesničara umjetnosti. Nitko u renesansi, pa ni Leonardo, nije unosio šifre u umjetnička djela. Unosili su tajna značenja, ali ona su bila u skladu s pravim značenjem fresaka. Priroda šifre jest da ono što vidite na površini nije u skladu s onime ispod nje. Šifre? Skrivena značenja? Da Vincijev kod kaže da su Leonardova djela ispunjena tajnama, ako ih pobliže pogledate. Neki čak vjeruju da je i Leonardovo pismo bilo kod. Nije ga teško čitati jer je pisano u suprotnom smjeru.
ali je rukopis užasno loš. Bio je ljevoruk, danas se koriste računala, ali svi koji pišu perom znaju kakav je problem pisati po papiru koji slabo upija, kredom ili tintom koja se teško suši. Morate nekako izvinuti ruku. Leonardo to nije bilo ugodno. Otkrio je da je lakše krenuti od vrha papira i pisati na drugu stranu. Brown također spominje staru teoriju da je Mona Lisa u biti Leonardo odjeven kao žena. Netko je jednom razvio teoriju da je Mona Lisa Leonardo u haljini. Kao dokaz uzeli su poznatu sliku čovjeka s bradom i čupavim obrvama, sliku iz Turina, i otkrili da je lice istih proporcija. Iako to smatram dvojbenom teorijom, otkrilo se da slika koju smo svi smatrali Leonardovim autoportretom nije bila autoportret. Dobro, možda nisu svi njegovi radovi kodirani, ali što je s posljednjom večerom? Kod posljednje večere važne su dvije stvari. Prva je priča o Isusu koji kaže da će ga jedan od njih izdati. Ali posljednja je večera vezana i za instituciju Euharistije, kada Krist kaže, ovo je moje tijelo, ovo je moja krv. Prema Danu Brownu i drugima, Leonardova druga najpoznatija slika, naslikana na zidu blagovaonice crkve Santa Maria delle Grazie, mogla bi skrivati puno veću tajnu. Poznat mi je biblijski zapis posljednje večere, prema kojemu se mladi sveti Ivan, barem bi tako trebalo biti, nježno naslanjao na Krista. Ali na ovoj je slici sasvim drukčije prikazano, jer se lik koji treba predstavljati svetog Ivana očigledno odmiče od Isusa. Zaključila sam da mora postojati razlog tomu. Sveti Ivan uvijek je prikazan kao mladi apostol i često se naslanja Kristu na grudi i izgleda kao da spava. Na Leonardovoj slici nije tako, ali je Leonardo podesio pokrete svih apostola. Ja sam prva primijetila, koliko znam, da na posljednjoj večeri do Isusa ne sjedi mladi sveti Ivan. Sjedi žena. S Isusovim tijelom tvori veliko slovo M. Vjerojatno da se navede njezin identitet. Pretpostavljamo Marija Magdalena. Milijunima čitatelja to je bila prva činjenica u Da Vincijevu kodu koju su i sami mogli provjeriti. I neuvježbanom oku, ova se osoba doista može činiti više kao žena nego kao muškarac. Kad pogledate posljednju večeru, lik koji sjedi do Isusa svakako izgleda ženstveno. Ako prihvatite ovaj navod, jedan drugi dio Brownove analize ovog umjetničkog dijela počinje dobivati smisao. Piše da slika prikazuje ljubomoru i neprijateljstvo koju sveti Petar osjeća prema Mariji Magdaleni, zbog Isusove naklonosti prema njoj. Ako pogledate Leonardovu posljednju večeru, vidjet ćete da sveti Petar iza leđa drži bodež, a ruka mu je na njezinu ramenu. Vizualno izgleda kao da joj reže vrat, u najmanju ruku prijeteći. Tradicionalno objašnjenje ove pojedinosti jest da sveti Petar ovim nožem simbolizira poznati pokret prema slugi velikog svećenika dok Isusa zarobljavaju. Znači, zato je nož ondje. On je dijelom bogate serije simboličkih aluzija. Je li Isusova desna ruka u stvari žena? To nije žena, jer radi se o androgenom mladiću. Tipičan Leonardov prikaz. Pogledate li druge posljednje večere, sveti Ivan je često prikazan mladoliko i nježne konstitucije. To je tradicionalan prikaz. Sharon Newman, povjesničarka srednjeg vijeka, autorica povijesne pozadine Da Vincijeva koda, slaže se. Mnogi su renesansni slikari prikazivali Ivana kao dječaka i obično su u renesansi mladići imali duge kose, puno nakita i veoma nježna lica. Brownova iduća bomba objašnjava zašto nema zlatnoga kaleža koji predstavlja sveti gral na slici. Sveti gral je Marija Magdalena. Ona nosi Kristovu krv u obliku djeteta.
Već su prije učenjaci predlagali da Gral, koji se prvotno pisao u jednoj riječi Sangral, ne bi trebalo razdvajati kako tradicija nalaže iza N, Sangral, Sveti Gral, već iza G, Sangral, što bi na srednjovjekovnom francuskom značilo kraljevska krv. To bi moglo značiti da je u biti Sveti Gral krv Isusova koja se nalazi u utrobi Marije Magdalene. Većina se povjesničara ne slaže s interpretacijom posljednje večere koju iznosi Da Vincijev kod. Ne morate imati Sveti Gral na posljednjoj večeri jer je to otmjena izmišljotina. Svima koji se ne slažu s tim predložio bih da pročitaju Bibliju, što je Leonardo učinio, i vidjet ćete da nigdje nema Svetog Grala. Što Martin Kemp kaže na izjavu Dana Browna na stranici sa činjenicama u kojoj kaže da su svi opisi umjetničkih djela točni? Sve je to izmišljeni dio knjige. Pomalo je zločesto što se to pojavljuje nakon naslovne stranice, ali ja to uzimam kao dio izmišljene strukture knjige. Katolička crkva nije tako olako primila opise iz knjige. Bilo je čak bojkota Da Vincijeva koda koji je organizirao vatikanski svećenik Tarcisio Bertone. Optuživao je da je svetogrđe reći da Isus nije bio božanske prirode, da je bio u braku s Marijom Magdalenom i da je mogao imati djecu s njom. Danas je veoma moderno, velikim dijelom i zbog Da Vincijeva koda, vjerovati da su Isus i Marija Magdalena bili u braku, imali djecu i da su na kraju osnovali polučarobnu kraljevsku obitelj u Francuskoj. Je li moguće da je crkva 2000 godina zataškavala ove podatke? Katolička je crkva primila velik udarac Da Vincijevim kodom. U romanu se nagađa da je papu potplatila stroga katolička skupina Opus Dei, kako bi dobila poseban status unutar crkve. Kasnije, Opus Dei poduzima sve potrebne mjere da spriječe sionski priorat u otkrivanju javnosti da su Isus i Marija bili u braku i imali dijete. Ako zaboravite da je većina knjiga plod mašte, kao neki čitatelji, mogli biste pomisliti da je došlo do zataškavanja istine o Isusu i Mariji Magdaleni od strane katoličke crkve. Mislim da bi u tom slučaju morali potisnuti činjenice o Mariji Magdaleni, jer da je Krist bio u braku s njom, to bi značilo da postoji krvna linija, a s tim i pitanje nasljeđa. Ne mogu se sjetiti nikakva dokaza u zapisima da je bio oženjen. To je kleveta, skandalozno, pogrdno i bogohulno. Unatoč nedostatku dokaza, neki još uvijek vjeruju da je uistinu bio oženjen. Bilo bi neobično za Židova da je u to doba samac, pogotovo u Kristovoj dobi od 33 godine. Gotovo bi sigurno u to doba bio u braku. Tko onda ima pravo? Crkva ili Da Vincijev kod? Kršćanstvo je povijesna vjera. Povijesna je činjenica da prema Božjem naumu Isus nije bio oženjen i nije na nama smrtnicima da sumnjamo u Božji naum. Crkva je izmislila određeni imidž za Isusa, da je božanski lik, sin Boži, doslovno inkarnacija Boga. Kada su tako uspostavili stvari, morali su i nisu htjeli probleme u obliku njegove družice ili žene. Nisu htjeli probleme u obliku potomaka. Nismo otkrili nikakav vjenčani list. Nitko od nas nije bio na svadbi. Pomislili biste da je takvo vjenčanje bilo razvikano na sva zvona, ali ne. Nema nikakva dokaza da su Isus i Marija bili u braku. U koju god verziju vjerovali, roman svakako proturječi tradicionalnim vjerovanjima kršćanske crkve i jednu katoličku skupinu, Opus Dei, ocrtava u ne baš sjajnom svjetlu. Većina čitatelja pamti albino fratra Silasa, člana organizacije Opus Dei, sklonog samokažnjavanju, kojega slijepa poslušnost crkvi na kraju odvede u smrt. Ocu Williamu Stetsonu, svećeniku Opusa Dei, Dan Brownov opis Silasa je sulud. Opus Dei je opisan veoma ružno, klevetno i bogohulno u Da Vincijevu kodu.
Autor od jedne institucije radi karikaturu kako bi ubacio uzbuđenje u svoj roman. Kad govori o albino fratru, u Opus Deju nema fratara, pokazuje osnovno neznanje o prirodi Opus Deja. I na kraju, on je potpuno nemoralna osoba. Koja je onda priča s organizacijom Opus Dei? Opus Dei je 77-godišnja institucija katoličke crkve, koja želi u kršćanima pobuditi želju da žive kršćanskim životom, da spoje vjeru, svoj rad i život obitelji. Na zloglasnoj stranici s činjenicama Brown kaže da je Opus Dei duboko predana katolička sekta, koja je nedavno bila meta optužaba za ispiranje mozga, iznudu i tjelesna kažnjavanja. Jesu li te optužbe istinite? Pristupila sam Opus Deju na drugoj godini koleđa. Pristupila sam jer me jedan član zamolio dok se povlačio. Nakon nekog vremena, bolje sam upoznala članove i počela pohađati skupove u kućama Opus Deja. I polako, s vremenom, moja je uključenost postala sve dublja. Prema ocu Stetsonu, razina predanosti Opusu Dei potpuno je osobna odluka. Zasniva se na slobodi. Ljudi mogu slobodno pristupiti i slobodno napustiti instituciju. Tami Di Nicola kaže da nije tako. Pritisak vršen na nju u 19. godini da postane celibatnim članom Opusa Dei eksponencijalno je rastao. Na kraju su joj rekli: ako odbiješ, nećeš vršiti Božju volju čitava života. Možeš čak biti prokleta i nećeš zaslužiti Božju milost. Tami je pristupila Opusu Dei kao član i u početku je bila ponosna svojom potpunom predanosti vjeri, da bi to kasnije opisala kao slijepu predanost. Obično bi im se predavale čitave plaće. Sve što se čitalo, gledalo na TV-u ili slušalo na radiju, bilo je cenzurirano. Upravo se za ovu snažnu predanost Dan Brown hvata i oličava je u liku Silasa. Okrutna uporaba strunjevca, remena sa šiljcima, kojeg nosi oko bedra, disciplina, bič koji koristi jednom na tjedan kako bi se podsjetio na Isusove muke na križu, samo su neki od nezaboravnih prizora iz romana. Članovi Opus Deja će nositi ovo oko bedra po 2 sata na dan, osim nedjeljom i na dane sudbene. U Opus Deju objašnjavaju da moraš odrađivati pokoru i kažnjavanje kako bi prišao bliže Bogu. Tjelesna kažnjavanja koriste se u katoličkoj crkvi već stoljećima. Znači, tjelesna kažnjavanja doista postoje. Ali to ne mijenja glavne zamjerke Opusa Dei romanu. Navodi na stranici sa činjenicama navode čitaoce da zaključe kako sve što jadni Silas radi u knjizi, uključujući prekomjerno korištenje strunjevca i kažnjavanja, pravi Opus Dei odobrava. Ne vjerujem da bi upravitelji koji motre sve vidove duhovna života članova dopustili pretjerano korištenje tjelesnog kažnjavanja. Di Nicola je na kraju napustila Opus Dei nakon što su njezini roditelji i savjetnik proveli intervenciju tijekom školskih praznika. I iako je još uvijek predana katolkinja, vjeruje da joj je bolje bez kontakta s Opus Deijom. Mislim da nešto sustavno nije u redu kod Opus Deja. Da u dubini više djeluje kao kult. Vjerujem da je u Da Vincijevu kodu Opus Dei senzacionaliziran, ali točno je opisana slijepa poslušnost kakva postoji unutar institucije. Stavimo li Opus Dei na stranu, nema sumnje da Da Vincijev kod gazi po kršćanskim tradicijama,
i uznemiruje mnoge ljude kojima su ta vjerovanja draga. Optužbe da katolička crkva sustavno zataškava činjenicu da je Isus bio u braku s Marijom Magdalenom i da su imali kćer, napad je na osnovne temelje kršćanske crkve. Temelje kršćanske crkve. Sumnjam da je crkva nešto zataškavala 2000 godina. Mislim da crkva nije sposobna za to. Točan dokaz je teško pronaći kada se radi o tvrdnji staroj 2000 godina. Najjači argument protiv hipoteze da Vincijeva koda o braku Isusa i Marije i njihovom djetetu jest nespominjanje toga ni u Bibliji ni u nekom drugom povijesnom tekstu. Nikada se od početaka nije spominjalo u kršćanskoj tradiciji da je Isus bio oženjen. A to se održalo u katoličkoj crkvi, crkvi zapada, ortodoksnoj crkvi, crkvi istoka, sve do najranijih dana. Vjerujem da je sve moguće. Isus se mogao oženiti, mogao imati djecu izvan braka, svakako bi im mogla danas postojati krvna linija. Ali nema nikakvih dokaza za to, nema naznaka, ničega. Glavna zamisao da Vincijeva koda da su Isus i Marija Magdalena bili u braku i imali djecu moguća je, ali nije vjerojatna. U knjizi je ponuđen jedan jedini pravi dokaz za ovu revolucionarnu tajnu, u obliku broja ljudi posvećenog čuvanju te tajne i svega na što su spremni da bi je zaštitili. Što je onda s tajanstvenom organizacijom, Sionskim prioratom, onim šifriranim dokumentima, tajnim dosjeima? Skrivaju li i štite dokaze koji bi mogli pokazati da i danas postoje potomci Isusa? Na kraju, trag, takozvana činjenica da Vincijeva koda, vraća nas na glavni izvor Dana Browna, sveta krv, sveti gral. A ta priča počinje u Rennes-le-Château s legendom o Berengeu Sanieu, mladom seoskom svećeniku i njegovoj iznenadnoj rasipnosti. Sjetite se onih pergamenata koje je navodno pronašao ispod oltara. Jesu li mu otkrili veliku tajnu? Tajnu koja je nekome bila veoma vrijedna. Možda Vatikanu? Čini se da su glasine o skrivenu blagu i basnoslovnim isplatama bile prevara. Istina je da se činilo da je najednom došao do velika novca, ali zapisi otkrivaju nešto puno prizemnije od svete ucjene. Sanier je trgovao misama, uzimao je novac za predanije molitve, a u tom je slučaju obećao više misa nego je mogao održati u čitavu životu. Naplaćivao je jedan franak po misi, što ne zvuči puno, dok ne shvatite da su ljudi slali čekove na 250, 300 franaka za 300 misa, koje on nikad nije održao. Mnogi vjeruju da se tako obogatio, a ne tajnim dokumentima ili skrivenim blagom. Ali Richard Lee još uvijek vjeruje da tu ima nešto više. Bez obzira na to koliko možete iznuditi i koliko možete misa naplatiti, nećete skupiti toliki novac prodajom misa. Znamo da je nakon Sanierove smrti posjed kupio kuhar Noel Corbu. Francuski novinar Jean-Luc Chaumel prvi objavio da je navodno blago Rennes-le-Châteaua samo marketinški trik. Corbu ga je pretvorio u hotel i nazvao ga Le Hotel de la Tour. I upravo je on prvi oživio tu priču. Razglasit će neobičan život Berengea Sanier kao osobe koja je otkrila nevjerojatno blago. Vjerujem da je Noel Corbu žarko podržavao legendu o Rennes-le-Château, jer je imao hotel na veoma nedostupnom mjestu, a želio je privući novac turista. Tko je onda bio izvor Jean-Luc Chaumel? Ispada da se radilo upravo o tajnovitom Francuzu Pierre Plantaru, pronalazaču tajnih dosjea i središnjem izvoru za knjigu Sveta krv, Sveti Graal. Plantar je priznao Chaumelu da je posjetio Rennes-le-Château 1950-ih, čuo priču o Sanierovu blagu i počeo sebe unositi u nju. Plantar se veoma brzo pokazao kao veoma ambiciozna osoba.
Možemo vidjeti da se počela razvijati njegova megalomanska, mitomanska i perverzna strana lika. Plantar je tvrdio da je otkrio tajne dokumente Sionskog priorata u Nacionalnoj knjižnici 1975. Plantar je tvrdio da je otkrio tajne dokumente Sionskog priorata u Nacionalnoj knjižnici 1975. Ali temeljitija istraga otkriva da ih nije toliko otkrio koliko potpuno izmislio. Da ja imam neke tajne dokumente, ne bih ih stavila u kongresnu knjižnicu i rekla, ljudi, ovo su tajni dokumenti. Neki od tajnih dosija pokazivali su nevjerojatnu Plantarovu drskost. Uključio je stranice i stranice obiteljskog stabla Merovinga, koji su prigodno uključivali i nove članove obitelji, njega osobno, navodeći ga kao nasljednika francuske krune. Shvatili smo da je čitavo spomenuto rodoslovlje kopirano i da je na kraju ubacio svoje ime na pojedinim mjestima. Nije bilo sumnje da Pierre Plantar nije bio potomak Merovinga. Ali Plantarov vrhunac prevare, ključna činjenica da Vincijeva koda, bio je popis velikih meštara Sionskog priorata, koji je uključivao i Leonarda. Popis velikih meštara iz tajnih dosija veoma je precizno i veličanstveno djelo. Ali kada ga bolje proučite, vidjet ćete da je plod mašte. Plantar je uzeo ovu skupinu dokumenata, označio ih kao dosije sekre i pohranio ih 1960. U sveučilišnu knjižnicu, kako bi ih prigodno otkrio 1975. Plantar se našao s autorima Svete krvi Svetog Grala 1979. u nadi da će moći još dalje nametnuti svoju verziju Sionskog priorata. Na ovom mjestu stranica sa činjenicama Da Vincijeva koda definitivno pada u vodu. Tvrdi da je Sionski priorat stvarna organizacija osnovana 1099. i da je pergament pod nazivom Dosije Sekre prvi puta otkriven u sveučilišnoj knjižnici 1975. kada ih je Plantar samo vratio na svjetlost dana. Nema baš nikakvog dokaza da je postojao Sionski priorat ili bilo kakvo drugo tajno društvo osnovano kako bi zaštitilo tajnu o krvnoj liniji Isusa Krista. Nema nikakva dokaza koji potvrđuju osnovnu temu Svete krvi Svetog Grala, a to je tvrdnja da ako je Pierre Plantar navodno bio Meroving, to znači da je daleki rođak Isusa Krista i Marije Magdalene. Čak ni Plantar nije htio ići tako daleko. Rekao je, Englezi misle da sam potomak Isusa, ali to je naravno smiješno. Ali nije se previše bunio. Da ima dokaza, ne bi se spominjale knjige, već izjave za novinare. Imamo samo argumente, a argumenti nisu dokaz. Argumenti su podložni interpretaciji. Kad se sve zbroji, Sionski priorat nije osnovan u 11. stoljeću, već u 20. Stoga nije osnovan radi čuvanja Isusove krvne linije. Sionski priorat je paravan, ljuska, prevara. Udruga Sionskog priorata je česta udruga u Francuskoj, ali nema nikakve veze s templarima, nikakve veze s tajnom povijesti Francuske. I nema nikakve veze s nekakvom tajnom merovinškom dinastijom. I Leonardo nikada nije bio njezin član. Vjerujem da nema nikakve šanse da je Leonardo bio član Sionskog priorata. Ali ima li tajni u njegovim djelima? Nema razloga vjerovati da su postojale nekakve tajne poruke koje su čekale da i Dan Brown otkrije. Radilo se o istini ili ne, nema sumnje da su nagađanja koja iznosi Da Vincijev kod doista zanimljivo štivo. Kada govorimo o argumentima, oslanja se na činjenice koje su tek kule od karata. Možda je to privlačno skepticima i možda je zanimljivo kao detektivski roman, ali nema veze sa zbiljom ni povješću.
Mnogi koji pročitaju Da Vincijev kod ne uzimaju nužno sve podatke srcu, ali njihova je znatiželja potaknuta. I vjerujem da je to dobro za crkvu i da je dobro za društvo. Uvijek imajte na umu da je to roman. Ima činjenica u romanu, ali ne baš toliko koliko tvrdi. To je sjajna knjiga za čitanje na plaži. Čista izmišljotina, ali bilo je zabavno. To je sjajna knjiga za čitanje na plaži. Čista izmišljotina, ali bilo je zabavno. Tekst čitali Mirela Matković i Kruno Belko. Tonska obrada Ater Studio. Produkcija Duplikato.
Thank you.